Zadatak A3. Dragi slušaoci, u nastavku slijedi vremenska prognoza po gradovima za sutra. Na samom jugu, u Ulcinju, očekuje se sunčano vrijeme s dnevnom temperaturom od 5 do 9 stepeni. U glavnom gradu Podgorici očekuje se vjetrovito vrijeme. Vjetar jak, sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Meteorolozi za Nikšić jutra najavljuju oblačno s kišom uz dnevnu temperaturu od 0 do 6 stepeni. Za Kolašin se predviđa dnevna temperatura od -3 do 2 stepena s oblačnim vremenom tokom cijelog dana. U Bijelom Polju se očekuje kiša s grmljavinom. Za Pljevlja meteorolozi najavljuju oblačno sa snijegom uz maksimalnu dnevnu temperaturu oko 0.